tematska sjednica Skupštine opštine Šamac održana je sa samo jednom tačkom dnevnog reda, a to je izvještaj o procjeni štete izazvane elementarnom nepogodom koja je zadesila ovu opštinu. Nakon olujnog nevremena koje je 19. i 21. jula zadesilo opštinu Šamac, formirane su komisije za procjenu šteta na poljoprivrednim parcelama, objektima i opremi. Ukupna procjena štete iznosi 2 miliona 130 hiljada maraka. Ono što je značajno reći, to je znači da najveći dio štete u ovom ukupnom iznosu odlazi znači na štetu u tekućoj poljoprivrednoj proizvodnji, pogotovo na usjevima kukuruza i usjevima suncokreta koji su bili značajni kao kultura na ovom području opštine. Mjesne zajednice koje su pretrpjele najveću štetu su Gornja i Donja Crkvina, Pisari, Škarić, Šamac, Tišina i Tursinovac. Iz komisije ističu da je ukupan broj zahtjeva za sanaciju štete u poljoprivredi koji su podneseni od strane stanovnika opštine Šamac 505. Zaprimljeno je preko 1200 zahtjeva od kojih su svi uvaženi. Ukupna šteta na objektima iznosi 7 318 325,51 konvertibilnu marku. Za opremu pripadajuću objektima 256.848,03 konvertibilnih maraka, a ukupno za objekte i opremu Komisija za procjenu štete na objektima konstatovala je 7.575.173,54 konvertibilne marke. Ono što je bitno napomenuti da smo mi odmah po dobijanju procjene na šteti na građevinskim objektima koji su u vlasništvu opštine Šamac, kao i procjeni štete koje su imale zajednice etažnih vlasnika odmah 29. jula, te procjene uputili i Vladi Republike Srpske i Kompenzacionom fondu i Fondu solidarnosti, a u ovom vremenu od tada pa do 10. augusta kada su komisije bile na terenu i nakon toga rad u kancelariji kada su sublimirale sve iznose. Dakle, danas smo imali, odbornici su imali pred sobom izvještaj o kompletnoj šteti na području opštine Šamac koja je izazvana ovim olujnim nevremenom. Odbornici su to usvojili. Usvajanjem ovog akta Skupština opštine Šamac izvršila je i svoju zakonsku obavezu. Izvještaj će biti proslijeđen nadležnim institucijama.